الله أكبر الله أكبر لا إله إلا Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillahi, sallallahu alaihi wasallam. Jedan brat je dao 30 eura da podijelimo kao nagrade. Pitanja da postavimo određena pa da se tu podijeli. Pa pitanje za 10 eura će biti, inša Allah, vi se sjećate da smo održali jedan ders po pitanju onaj obrazloženja hadisa i tumačenja hadisa i istraživanja samoga lanca, a isto također metna jednog hadisa gdje smo ostavili čitavno predavanje. Vezani za teraviju namaz, ko se sjeća od vas o kojem se prenosiocu radi koji je bio otprilike predmet našeg istraživanja? Ime njegovo i prezime. Predavanje trajalo sigurno 45 do 50 minuta. Bilo je napisano na tabli i sve smo lijepo pojasnili. 10 eura, to je pola dnevnice, ja mislim, ovdje kod nas. Nije Davud ibn Abi Hind, tako nešto. Ha? Davud ibn Abi Hind. Jazakallahu khaira. Pare ćeš dobiti sljedeće predavanje, inša Allah. Ovo je kasu, ovdje, ja ću se vraći na nesličku, pa može tu. Ovo je za tebe. Ajde, ovo je za tebe. Jes, Davud ibn Abi Hind. Jazakallahu khaira, barakallahu fik. Allah ti uveća o znanje. Kao kaže Egipćani, Fetah Allahu alejk. Allah ti otvorio. Braćo, vi znate da naše udruženje, alhamdulillah, ima i hafiza, ima i svršenika šarijaskog prava, ima i onaj, oni koji uče hivze, ima i oni koji su svršenici fina, ima i oni koji su na pedagoškoj akademiji, tako dalje. Dobili smo informaciju da jedan od braća koji su prisutni ovdje i koji dolazi na predavanje i koji je član ovog udruženja je primljen na Medinski univerzitet. Pa stoga je obaveza nama da se taj brat pomogne i tokom školovanja i odlaska i tako dalje. Vjerovatno mnogi od vas znate o kome se radi, ko ne zna, onaj, da ne bi sad govorio, brat je onaj tu, pa nije nikakav problem. Uglavnom, obaveza nama jeste da se student, pogotovo šarijatskog prava, pomogne, jer ja znam kako je biti student. A i oni koji pomažu studente dobro to znaju. Imate sad jednu drugu stvar, prije nego što pređemo na naše predavanje, bit će korisno sigurno i ovo što ću vam kazati. Jeste da se, braćo, danas sve gleda kroz Marku. Među onima koji se pridržavaju ko biva Allahove Đelešanuhu vjere, vjerujte mi, sve se gleda kroz Marku. To je, ovaj izraz je bio možda poznat prije među onima koji se nisu pridržavali vjere. Međutim, ovo je danas postala činjenica i za one koji se krase i bradom i tako dalje. Brat brata gazi za Marku. I zbog Marke. Ja sam bio u zadnjih dva nekoliko navrata u Sarajevu, zadnjih možda desetak dana, dva puta. I ovo sam svojim očima vidio. I hvala Allahu na neki način što ne živimo u nekoj takoj, ako se možda kaže, metropoli. Jer je to manje zastupljeno ovdje kod nas. A kada se pogaze određena prava zbog te marke, vjerujte svako svoje neke šarijatske dokaze koje ga iznosi. Niko ne mari šta će se dogoditi na sudnjem danu zbog imetka kojeg je pojao, a bio mu je haram. Sa treće strane, također sam uvidio da što bolje auto imaš, što više novca imaš kod sebe, što si bolje onaj situiran, prihvataju te ljudi u svoje društvo ljepše i lakše. Među braćom. Također, ako si daj, ako imaš sve to spomenuto kod sebe, oko tebe uvijek broj ljudi zovu te i sve. Doći ako nisi na tome,
kao osjećaš se kao tuđin. Još ako imaš ono dr ili mr ispred toga, još bolje prolazi, braćo. Čudna stvar ili čudno vrijeme, mislim čudno vrijeme, nije vrijeme čudno, nego čudno stanje ljudi i čudno stanje vjernikom u koje smo mi upali. Ovo prije nije bilo poznato. Nikada se nije mjerilo ovo kod islamskih učenjaka, nikada. Nego je, niti onih koji su tražili znanje, nego je bilo mjerilo šta, koliko insan znanja ima kod sebe. Toliko je onih bilo oko njega. Naprotiv, čak i oni koji su bili poznati po znanju, bježali su od onih koji su znanje tražili. Jesu Allahi. Bježali su od onih koji su znanje tražili. Čak bi nabavili u svoja dvorišta, da mi oprostite, pse. Da ako dođu oni koji tražu znanje, da zalaju na njih, da ih otjeraju. Neki šuhre ili popularnosti nisu volili. Neki bi zbog toga druge kažnjavali kada bi vidio se oko njih svijet okuplja. Danas je sve sokrinulo. Naopako, ovaj rivajat od Ibn Mesuda, kada je vidio da za određen ljudima povorka se kreće. Sa četvrte strane, braćo, imate apsurde koji su prisutni u našem društvu, vjerničkom društvu. Vi znate, prilike se možda i gledali na internetu, ili ste čitali ili čuli, kako neko nekog obraduje sa odlaskom na hadž. Kako se sakupi 10.000 da se neko pošalje na hadž. Pa jedan, pa dva, pa tri, pa možda nekoliko njih u jednoj godini. Jedan put, ovo ne znate vi sigurno, možda da sam nekome rekao od vas, ako bude neko ovo sad znao od vas, neka slobodno digne ruku, jer ovo nisam govorio osim možda uskom broju ljudi ili možda nikom. Prije nekoliko godina nazvali su mene. Ljudi koji su poznati po dobru i kažu oni meni, mi smo, kaže, sakupili novac za tebe, za tvoju suprugu da vas pošaljemo na hadž. 20.000 maraka. Evo, 1, 2, 3. 20.000 maraka. Oni misli mene obradovali. Troškovi su oko 20.000. Nemaš ni kuće, ni kućišta. A kad se vrati, svi će ljudi reći, evo ih plaćenici. Je li tako? Ja kažem njima, mene Allah ne duži da ja sa tuđim novcem na hađ odim. Je li tako ili nije tako? Skinu to breme sa mene. Allah me nije zadužio. I to mene treba. I to je otišlo na drugu stranu, ljudi su otišli na hađ. I pogledajte sada. Imate jednog od najboljih bosanskih studenata. Najbolji bosanski studenat koja Bosna ima. Kojeg je muslimanska majka s ovih krajeva ovdje rodila. Bio je najučeniji generaciju jednog od medresa. Bio je najbolji govornik na takmičenju u Bosni i Hercegovini. Bio je najbolji student u jednom od sarajevskih univerziteta i najljepše i posebne pohvale dobio. Primljen je jedan od najboljih fakulteta u svijetu, među 20 možda najboljih, na postdiplomski studij. Studij košta 140.000 dolara za 2 godine. Pola plaća univerzitet koji im je dao to, druga polovica je regulisana. A ja vidio da on nema novca za kartu. Ja tu porodicu poznajem. To je časna i čestita muslimanska, braćo, porodica. Gdje majka od mali nogu pokrivena. Gdje je čovjek svoje oko za u Bosni izgubio. Ali težina života odnosi sa sobom. I ja odlučim da sad pomognem to. I ja se obratim na adrese ljudi koji novac imaju. I nove organizacije koje za hadž prikupe i pošalju. I niko od njih se meni nije javio. Niko od njih se meni nije javio. Za tog čovjeka se braćao političke stranke jagme i u njemu vide jednog od lidera Bošnjaka ili muslimana u ovoj zemlji. Sad se jagme.
čovjek koji će sigurno da koristi islamu i muslimanima shodno njegovom dosadašnjemu životu i radu. To je, braćo, da ne govori ime, ko bude htio da mu kažem, da kazat ću mu kasnije. Može da to vidi sve na internetu o njemu. Niko se od njih javio, nije osim jedan se javio i rekao imam određenih akcija za prikupljanje sredstava i one ne idu dobro i tamo vamo. A pastor, one osobe kojima sam se ja javio, ljudi kojima sam, svi su poznati po bogatstvu. I svi su poznati po prikupljanju. I svi su poznati po torbama sa kojim se hvale kad dođu i izvade koliko novca kod sebe imaju. Možda ako bi neki drugi daja sa dr ili mr ispred njih nazvao, možda bi u 5 minuta to sakupili, ne znam. Ali meni se niko odazvao nije. Naproti, poznajem ljude koji za dan, braću, u ovoj zemlji zarade nekoliko hiljada maraka kad Arapi dođu ovdje u sezonu koja traje 3-4 mjeseca. Nekoliko hiljada maraka zarade za dan. Ali vjerujte, njima se ni javio nisam zbog ovoga, jer znam da ne bi ovo pomogli. Sve se, braćo, gleda danas kroz neku tu marku. Ako dadne, da je dobije. Nije jednu, nego nekoliko već nazad. Ovo je otprilike vezano za ono što ćemo govoriti u našem ovaj dio zadnji. Zato što kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem: Ma naqasat sadaqatun min mal. Neće, kaže, sadaka okrniti čovjekovog imetka. Ma naqasat sadaqatun min mal. Neće, kaže, sadaka čovjeku imetak okrniti. Niti će, kaže, وَمَا يَزِيدُ اللَّهُ عَبْدًا بِعَفْوٍ إِلَّا عِزَّا. Niti će, kaže, Allah Đelešanuhu svome robu koji pređe preko loših postupaka drugoga čovjeka. I što kažu, halali mu i oprosti. Uvećati osim njemu da šta je? Izze. Šta je izze? Ponos i čast. Ko tako postupi, Allah Đelešanu će mu samo ponos i čast dati. وَمَا تَوَادَ أَحَدٌ لِلَّهِ إِلَّا رَفَعَهُ اللَّهُ. I neće se, kaže, niti jedan rob ponizno ponijeti Allah radi. Ima pravo, ali bude ponizan, skrušen. Allah radi to čini, osim da neće Allah takvog čovjeka uzdignuti. Ovo, braću, između ostaloga je vezano za, sad ćete vidjeti, mi govorimo o ahlaku među supružnicima, ako se ne varam. Kada suprug uradi neko loše djelo, pa ga supruga na tome uhvati, ili supruga negdje pogriješi, pa je on, što kažu, u šaci ima. Kako se ponijeti tada u tome slučaju? Da li to iskoristiti i na neki način se osvetiti? Ili će čovjek biti mudar ili žena? Da li umro suprug? Da li je pustio pa se udala za drugog? Ona će da bude sa posljednjim suprugom koji bude bio sa njom. Ovo je, znači, između ostaloga, shodno govoru Huzejfe i shodno rivajetu Ebu Darda, kojeg odmah nakon toga navodi Ebu Džafer At-Tahavi. Kada je Umu Darda dočekala smrt Ebu Darda, on je njoj rekao između ostalog ovo: ako želiš da budeš sa mnom, nemoj se nakon mene udavati. Pa je nju zaprosio Muavija radijallahu anhu, koji je bio šta? Halifa tadašnji. Je li sudala za njega? Nije sudala za njega. I pojasnio je zašto, je rekla, ovo je rekao meni on i tako dalje, i onaj, mi smo se dogovorili na tome i ja ne želim osim da budem sa njim. A zašto da budem sa njim? Zato što je kod njega prepoznala šta?
najljepše osobine koje muškarac može da ima. A da nije toga imao, sutra bi se ona za drugog udala. Naravno, nakon što ide onaj iddatun ili čekanje dok joj prođe. Zato mora čovjek prvo da se brine o sebi kako da se spasi, a zatim da se brine i za porodicu. Kaže Allah dželešanuhu: "Ja juheladine amenu ijtenibu kathiran min al-zanni inna ba'da zanni ismun." O vjernici, kaže, klonite se mnogih pretpostavki ili sumnjičenja. Jer su, kaže, neka sumnjičenja šta? Grijeh. Ovo se govori općenito, braćo, o vjerničkom stanju. Međutim, ovo se posebno može da odnosi na bračnu vezu. Ako je neka od ovih osobina prisutna kod bračnog druga, je li ovo lijep ahlak ili loš ahlak? Ovo je loš ahlak. I ovo može da loše utječe na bračnu vezu. Skroz. Zašto? Zato što kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem u rivajetu koji bježi imam Buhari u svom sahihu: "Iyyakum wal dhann fa inna dhanna akdhaba al hadith fala tajassasu wala tahassasu." A kaže Allah dželle šan dalje, kada govori ono ina ba'da dhanni ithm, šta kaže dalje? Nemojte se špionirati. A zan ili pretpostavka ili sumnja, braćo, ja imam takvih primjera gdje zbog ovakvih stvari u braku nema nikada mira. Da li zbog supruga, da li zbog supruge. Stalno sumnjiči u njega, stalno sumnjiči u nju. Zato je, braćo, došlo mnoge stvari, kaže između ostaloga, neki islamski učenjaci li bi znali 15 prava koje ima muž kod svoje supruge. I 15 prava koja ima supruga kod svoga muža. Evo ih ovdje. 15 prava koja ima supruga kod svoga muža, koju ti mora da ostvariš. I 15 prava koja ima muž kod svoje supruge, koja ona mora da ostvari. Ali većina tih prava se krše, naravno da se krše. Pogledajte sad ovo. Donio sam da vidite samo čemu se radi. Ovo je, znači, jedan istraživački rad koji je jedan centar za istraživanje u Egiptu radio prošle godine, 2018. godine. Radi se o razvodu braka u Egiptu. Egipat spada na najmnogoljudniju arapsku zemlju. Imaju 100 miliona stanovnika. Između ostaloga spada u arapsku zemlju koja čuva i drži se, znači, islamskih propisa. I spada u islamsku zemlju koja je iznjedrila veliki broj islamskih učenjaka u zadnjih dva stoljeća, ako se može da kaže, pogotovo. I ta zemlja je podigla obrazovni sistem islamskih nauka u Saudiji. Ako niste znali za to. Jer kada su osnovati fakulteti u Saudijskoj Arabiji, Saudijska Arabija nije imala svoga kadra koji bi mogao da bude na tom nivou da podučaje studente. Pa je najveći broj kadra došao iz Egipta, doktora šariatskih nauka ili haditha i ostali znanosti, došli su iz Egipta. Naravno, kasnije kako se obrazao saudijski kadar po pitanju šerijatskih znanosti, oni su popunjavali ta mjesta. Tako da su oni većinom danas prisutni. Međutim, prije 40 godina većina ih je bilo šta? Iz Egipta. I zemlja poznata po držanju propisa Allahu dželešanuhu vjeri. Međutim, slušajte sad ovo. To je prošle godine istraživanje. Kaže, znači, 31% brakova pada zbog, kako se kaže, li esbebi džinsije. Onaj, zbog spolnog odnosa u braku. Ovo govorim za Egipat. Ne za zapadne zemlje, niti bilo koju drugu, ovo je, znači, vezano za Egipat.
Zbog čega? Kaže, zbog toga, zbog nedavanje pažnje dovoljne od strane supruga ili supruga prema tome, ili zbog određene vrste kažnjavanja supruga sa tim ili supruge sa tim, ili zbog odsutnosti muža od supruge, zbog posla, jer veliki broj Egipćana imate koji rade u zaljevskim zemljama, ili rade iz južnog dijela Egipta, rade u Kairu gore, pa se otputuje kući jedan puta, možda u mjesecu, ili jednom u 14 dana, u jednom mjesecu kad sam ja bio tamo, to je bilo čudo da se ode kući. Mnogi od ozdo rade u Kairu, pa putuje svako toliko vremena, ode otputuje dole kući. Kaže, pa se to, kaže, naziva između ostalog, esariru džaf, ili suha postelja, odnosno nema nikakve važnosti. Ha bio suprug, ha ne bio suprug. Ja sam imao, braćo, primjere gdje se sestra žali da muž neće sa njom da spolno opći možda samo jedan puta u jednom mjesecu, u mjesec dana ili dva puta, ili u dva mjeseca jedan put. A mi smo govorili prošli puta u hadisu kod Buharije, kad smo ga tumačili, kada jedna opisivala svoga muža, šta kaže ona između ostaloga? Njegova ruka ne pada, što bi se reklo, na njezino tijelo. Bio od onih, kaže, koji samo šta jede i pije. I vidi samo šta, gdje se nalazi jastuk i krevet i gotovo je. Sa druge strane, imate slučajeva da brat kaže, šta da radi, kaže jedan put ili dva put mjesečno samo sa svojom suprugom opći. Zbog određenih razloga. Ali jedan od uvjeta, kako se kaže između ostaloga, u opisivanju prava, jeste da muž ili supruga omogući svome suprugu ili supruzi ovu stvar. Užitak, tako, ako se može tako daži, spolni užitak. Ne zabranjuje, pogotovo kada muž pozove suprugu. I ovo znači, 31% su znači uzročnici ove prirode. Kaže, 28% dalje, jeste, kaže, da žene traže razvod zbog toga što ih muž lošim ahlakom tretira, a pod lošim ahlakom se podrazumijeva sve. Od uvrijeda jezikom do udaranja i toga slično. Ovo je 28%. Pogledajte koliko je velik procenat vrijednost ahlaka. Zatim dalje kaže, 20% ili 25% jesu uzročnici koji su vezani ponovo za ahlak, ali kaže, koji nastaju određenim promjenama u braku gdje se stanje muža ili stanje supruge na lošije promijeni. Na lošije promijeni. Znači, na početku je bilo dobro. Kasnije se zbog određenih razloga promijeni na nefsijen ili duševno se promijeni na lošije. Da li njegov, znači, onaj unutarnji neki odnos, da li onaj duševni mir mu se poremeti njoj ili njoj, dolazi do određenih tegoba sa psihičke strane, do stresova koji utiču na to, i to je, kaže, 25%. A 11%, kaže, jeste uzročnik porodice, muža. Ili porodica, supruge, koji između ostalog utječu na to da se pokvari bračna veza. A kad pogledate sada tamo prava koja ima muž ili prava koja ima supruga, sve ove stvari se nalaze unutra. Sve ove stvari se nalaze unutra. Muž mora omogućiti svojoj supruzi. Sad imate govor pravnika, mi se ispominjali ovdje, kaže, u najmanje u toliko dana da jedan puta opći sa njom. Ne radi se, braćo, o ovome, ovo su govori pravnika. Radi se o tome šta? Da ona ne posegne za haramom i onda ne posegne za haramom. Kako kažu islamski učenjaci, sve dok to ne zadaje određenom supružniku nepravdu ili bol ili gubitak tjelesni. Bilo što da se tjelesno događa. Zašto? Zato što to vodi ka neslozi u braku.
Rijetki su slučajevi da neko kaže ja hoću da se razvedem zbog toga i zbog toga što smo spominjali prošli puta, ko što je bilo u istoriji. Zatim imate, kako se navodi, jel, tamo kada se u pravima muža ili pravima žene, kada se bira suprug ili supruga, kada ženu udaju, mi smo to govorili prošli puta, šta? 4 stvari. Pa je nabrojano sve. Nabrojano šta? Njena ljepota, njen imetak, njeno porijeklo, njena ljepota i njezina vjera. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao šta? Uzmi onu koja je dobre vjere ili poznata po vjeri. Tako isto i ona treba da uzme onoga koji je poznat po vjeri. Jer čovjek koji posjeduje svoje vjersko stanje poznato po dobru, nema lošeg ahlaka kod sebe. Nego samo će od njega da osjeti dobro i samo će od nje da dobro osjeti. A taj broj je 30, čini mi se, i 28% prisutan u razvodima brakova. A kako kažu islamski učenjaci, ako se u jednoj ženi nađu sve 4 stvari, pa to je još bolje. A to se rijetko događa. 25% jesu uzročnici strani koji znači mogu da budu sa stresa, nervoze, problema koji se događaju, koji ne mogu da podnesu, pa bivaju uzročnici toga. 11% jeste uzročnik šta? Porodica jedna ili drugog. Zato je došlo sunnetu i tako je došlo između ostaloga. Ona je prava žene, jeste, kaže, da ne živi sa roditeljama svoga muža. Sad će neko reći, ovaj se poklapa sa govorom one žene, kaže, neće da živim sa tvojim ocem majkom. Braćo, to je sunneta. Da čovjek zasnuje svoju bračnu vezu, makar po šatorom, po šatorom. Zašto? Da bi mogao da svoju bračnu vezu zaštiti od utjecaja faktora sa njegove strane njegove porodice ili njezine porodice. Zatim, muž kada kaže svojoj ženi ne smiješ primiti u svoju kuću nikoga osim toga, toga i toga. Pa makar njena majka bila, ne smije primiti. Makar njena tetka bila, njena sina bila, ne smije primiti. Moja majka bila, ne smiješ je primiti. Zašto? Zato što muž je taj koji vidi šta mu može da naruši njegovu zajednicu. Shodno ajetu koji smo prošli puta govorili, koji je ajet, ko zna? 10 maraka. Ču marapski. Ha? Ako ti budeš znao, da će ti 20 eura oni koji ostalo je. Ajde. Ja dajem još 50. Nije. Prošli puta smo ga spominjali, tumačili smo ga fino. Unutra se spominje šta se treba sa njima da radi, prvo pa drugo. Ej, subhanallah, ilavim. Zato treba doći učiti Kur'an. Ja sam sjetio prvog ajta. Ha? Sjetio sam prvog. Darab Allah metara. Ja vi ćete darab Allah metara. Dobro. Ha? Jeste, odlično, na arapskom. Dobro. Zato je došlo šta? Ako se čovjek pribojava da će žena da bude neposlušna, pribojavanje, znači vidiš naznake. Ako postoji naznak, kaže, nemoj te primati. Nemoj tu i tu odlaziti. Ili ima pravo muž da zabrani svojoj supruzi izlazak iz kuće? Osim zbog onih stvari koje su neophodne. Ima. Pogotovo kada vidi da ona mjesta koje ona izlazi kvari njegov brak. Između ostalog imate, braćo moja draga, sadašnji šejhul Azhar u Egiptu. Znam koji je. Ahmed Tayyib. Koji pripada ili koji je otprilike Allah za najbolje najdonja generacija ljudi po znanju koji su došli u funkciju. I ljudi koji su podržali sistem ovaj koji u Egiptu i tako dalje i tako dalje. Međutim, kad je upitano ovome, kaže on, nije dozvoljeno njoj da ona izađe iz svoje kuće bez dozvole svoga muža. Danas je to rekao plikovi dana u Egiptu. Nema prava, kaže sa šarijatske strane, nema prava. Mrzite me koliko hoćete, pljujte po meni koliko hoćete, pišite o meni koliko hoćete. Ali kada Allahov šarijat kaže šta? Ona nema prava da izađe iz svoje kuće bez dozvole svoga muža. Kad se ovo poremeti, poremete se ogromne stvari u životu. Zatim kaže dalje ovo istraživanje.
Kaže, kako je porastao broj, kaže, razvoda. 1900 kaže, u zadnjih 50 godina se popio sa 7 na 40%. Kaže, a od 1990. do 2013. porast je bio 143% više. Kaže, 92. je bilo, kaže, oko 6500 razvoda braka. 92. godine. 97. godine je bio 70.000. A 2007. je bio 78.000. I broj razvedenih žena u Egiptu 2018. godine iznosio je 2,5 miliona. 2,5 miliona žena razvedenih u Egiptu. Gotovo ko što ima stanovnika u Bosni i Hercegovini. 2,5 miliona žena razvedenih u zajednici koja se drži islama, braćo. A znači, u zadnjih 40-50 godina to je otišlo preko 100%. Pogledajte šta vam sada donosi društvena mreža. Šta vam donosi, znači, internet. Šta vam donose sredstva informisanja. Moderni način života. Uvozenje, znači, evropskog načina života. Prava žena. Jedan od mojih doktora na Jordanu kad sam bio, zabranjeno mi je da drži hudbe. Zato što jedan put održao hudbu kada Jordan potpisao sporazum o pravima žena koji se suprotstavlja šerijatskom načinu života. Da ona može izaći iz kuće kad hoće, može se zaposliti kad hoće, može se udati za koga ona hoće, može izlaziti, družiti se s kome hoće, može izabrati sebi partnera, prijatelja kako ona hoće i između ostaloga može da sebi zabere prijateljicu. Prijateljicu pod navodnim znakovima. I on je održao hudbu. Nakon te hudbe, njemu je zabranio više da ikada drži hudbe. A taj čovjek je, braćo, bio muftija državne bezbjednosti u Jordanu. Ali bez obzira na sve. Samo jednom da prekoračiš određenu mjeru, o to je. Iako si branio Allahovu vjeru, iako si branio šarijat i tako dalje. Međutim, gotovo. Znači, savremeni načini života i upogled i uvoženost iz Evrope dovodi do ovoga o čemu sam sada govorio. Kaže Allah dželešan dalje, وَلَا تَجَسَّسُوا i nemojte, kaže jedno drugo, da špionirate. I nemojte se špionirati. Koliko ćete naći slučajeva danas da čovjek špionira svoju suprugu ili supruga špionira svoga muža? Ili ima toga? Ove savremeni telefoni pametni. Ja sam ubijeđen da u mnogim porodicama toga ima. Je li otišla negdje, ono zgrabi njezin telefon da vidi šta je, kud je hodala, s kome se čula i tako dalje. I sa njezine strane obrnuto. Ovo su, braćo, bolesti. I ovakav brak ne može, braćo, da funkcioniše normalno, to da budemo na jasnome. Zatim kaže Allah dželešanu dalje, وَلَا يَقْتَبْ بَعْدُكُمْ بَعْدًا i nemojte, kaže, jedan i druge da ogovarate. A došli su na prvu kahu, tri kone se sastale, tri sestre pokrivene i ova se žali na svoga muža, ova se žali na svoga muža, ova se žali na svoga muža. A mi smo imali primjer u hadisu, ne možemo niko reći da se to ne događa. Događalo se vremena ashaba. Jedne su pohvalile svoje muževe, a jedne su kudile i žalile se na svoje muževe. Odnosno, gribetile svoje muževe, jer su ih spominjali po onome što oni nisu zadun da se spominu. Ili on gribeti svoju suprugu, svojoj majici ili svome ocu ili svome prijatelju, spominjući njezine loše osobine, doći od osnove jeste da se štiti supruga i da supruga čuva obraz svoga muža. Jer došlo u hadis koji je Imam Buhari, kulukum ra'in, svi ste, kaže, pastiri, wa kulukum mas'ulun an ra'ijati, i svi ste, kaže, odgovorni za svoje stado. Pa zatim kaže dalje, kad spomni dole, kaže i suprug ili je, kaže, onaj ra'i fi ehli bejti. Kaže, i on je, kaže, odgovoran u onome što je ispod njegove odgovornosti, njegova kuća, njegova žena, njegova djeca. A zatim kaže, vol mar'atu mas'ulatu li ra'ijatu, kako dolazi rivajet on kod Buharije,
jeste, kaže, odgovorna za kuću svoga muža u vele dihi i za njegovo, kaže, dijete. Ne kaže za njezino dijete. Za njegovo dijete. Mora čuvat kuću. Mora čuvat njegovo dijete. Ja sam vam spominjao koliko je važno imati suprugu kako treba. Obrazovanu, vjerski i obrazovanu, dunjalučki. Ovo je zaposlanjen kod nas. 40%, braćo moja drage, ni kažu u Egiptu, jeste nepismeno stanovništvo. 40%. A najveći procenat jeste među ženama. Ja sam doživio, ja sam to možda vama pričao. Jedan put sam bio u srednjoj školi, na Azharu, u srednjoj školi, čekam autobus da se vratim kući nazad. Dolazi jedan mladić do mene, 20 možda neku godinu ima. Ide neki autobus i staje, to je autobuska stanica, staje autobus svaku minutu. Kaže on meni, šta piše, kaže na autobusu, šta piše, gdje ide, ko piše to i to. O, dobro, kaj je moj autobus. Ja shvatim da čovjek ne zna čitat. Kako, braćo, da neuka supruga odgoji djecu? Kako? Koja nije obrazovana, teško će pomoći svojoj djeci. Koja vjerski nije obrazovana, kako da izađe na kraj sa tim? Kako sa sobom da izađe na kraj? Pa znate kakva pitanja sam znao dobijat preko supruge? I to izvana, i to iz arapskih zemalja. Da upita za stvari koje možda djeca kod nas to znaju. Banalne stvari. Ali ne znam zbog čega. Zna se engleski jezik. Zna se, sve se naučilo. Ali nije se dala pažnja da se nauči šta? Nešto od svoje vjere. Nastavit ćemo sljedećem našem druženju. Kulu kavli hada wa astagfirullah li wa lakum. Allahu Akbar.